Od kako je lansirana 2015. godine, aktuelna generacija modela Tucson najprodavaniji je Hyundai model u Evropi. Korejci su nedavno redizajnirali ovaj automobil kako bi bio još konkurentniji na evropskom tržištu. Stilske promjene nisu velike, ali ih ipak ima, pa je Tucson dobio nova svetla, masku, branike, a primećujemo izmjene i na zadnjem delu vozila. Hyundaieva prepoznatljiva šestougaona maska je uokvirena farovima napredne tehnologije, a čitav automobil odiše snažnim i upečatljivim izgledom, zadržavši atletsku pojavu, ali donoseći i dozu prefinjenosti. Međutim, najveće izmjene napravljene su u kabini, pa tako novi Tucson ima potpuno izmijenjenu centralnu konzolu koja sada dolazi sa ekranom na vrhu veličine 7 inča. Hyundai se odlučio i za električnu ručnu kočnicu, a ono što ostavlja najjači utisak su mnogo kvalitetniji materijali, bogatija oprema, ali i unapređena zvučna izolacija. Tu su i najmoderniji sistemi sigurnosti, ali i recimo bežični punjač za telefon, USB, priključci na zadnjoj klupi i još puno toga. Ventilacioni otvori spušteni su ispod centralnog ekrana, pa središnja konzola ima novu arhitekturu koja je dizajnerski vezana za sve Hyundai modele predstavljene u posljednje vrijeme. Atraktivan izgled, kvalitetna izrada, dobra mehanika i pre svega povoljna cena učinili su da Tucson zasluženo dobije status omiljenog SUV modela kako u Evropi, tako i kod nas. Veliki broj sistema poput automatskog kočenja i adaptivnog tempomata, ali i panoramskih kamera, čine vožnju lakšom, ali i sigurnijom. Sve komande su ergonomske, a sam infotainment sistem odlično organizovan i jednostavan za upotrebu, što uz odlične materijale predstavlja veliki plus u odnosu na prethodni model. U vožnji Tucson deluje stabilno, a udobnost i okretnost je također na zavidnom nivou. Da ne zaboravimo da se radi o vozilu dužine od skoro 4,5 metra, koje se ipak odlično snalazi i u gradskim uslovima. Vožnjom između čunjeva pokazao je da odlično prati zadatu putanju i vrlo je neutralan. Što se tiče vožnje na asfaltu, ali i van njega, Tucson dobro upija neravnine i to mu je veliki plus. Motor koji se našao ispod haube je najslabiji benzinac koji svoju pravu narav pokaže tek iznad 4000 obrtaja, kada se jednostavno probudi i vožnju učini daleko prijatnijom. Auto na testu imao manuelni menjač sa 6 stepeni prenosa koji je, rekli bi, odlično uparen sa ovim motorom. A kao opciju u Tucsonu može se dobiti i automatizovani menjač sa duplim kvačilom i 7 brzina, kao i osmostepeni automatik. Šta još reći? Pravi porodični automobil. Komforan, udoban, cenovno prihvatljiv, ali u novom izdanju i izuzetno atraktivan i upadljiv. Novi estetski paket dao mu je sveži imidž preko potreban za uspješan nastup na evropskom tržištu, na kojem već nekoliko godina beleži sjajne prodajne rezultate.